predsjedniče vlade, gospodine Markoviću, uvažena otpravnice poslova ambasadi Sjedinjenih američkih država u Crnoj Gori, gospođe Judy Kuo, cijenjene članice Američke privredne komore, predstavnici medija, dragi gosti, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim u ime Američke privredne komore i zahvaljujem što ste izdvojili vrijeme za današnji događaj. Veoma cijenimo priliku da u godini kada AmCham u Crnoj Gori obilježava 10 godina od svog osnivanja, možemo razgovarati sa predsjednikom vlade Crne Gore, gospodinom Duškom Markovićem. Premijer će danas odgovarati na pitanje od značaja za AmCham biznis zajednicu, za postojeće, ali i buduće investitore, a većina tema kojima ćemo se baviti pokrenute su kroz naš program Partnerstvo za bolje poslovno okruženje. Američka privredna komora već 10 godina predano radi na stvaranju povoljnih uslova za poslovanje u Crnoj Gori u cilju privlačenja novih američkih i drugih stranih investitora. Danas brojimo više od 80 najuspješnijih kompanija u Crnoj Gori sa međunarodnim i domaćim kapitalom. Naše kompanije članice ne donose samo kapital, one donose savremenu poslovnu kulturu, podižu svijest o značaju društveno odgovornog poslovanja i višestruko vraćaju benefite društvu u Crnoj Gori. U svrhu podizanja uzajemnog nivoa razumijevanja između javnog i privatnog sektora, u aprilu prošle godine pokrenut je program Partnerstvo za bolje poslovno okruženje uz podršku predsjednika vlade gospodina Markovića. Predstavnici četiri ministarstva u vladi Crne Gore, Ministarstvo financija, Ministarstvo ekonomije, Ministarstvo rada i socijalnog staranja i Ministarstvo zdravlja sa predstavnicima naših kompanija članica timski su razmatrali brojna pitanja od interesa za poslovnu zajednicu. Kao rezultat saradnje zasnovane na principima programa očekujemo efikasnije uklanjanje biznis barijera, kvalitetnije tekstove pravnih akata koji regulišu poslovni ambijent, te njihovu bolju primjenu od strane kako javne uprave, tako i privatnog sektora. Godinu dana kasnije program bilježi svoje prve rezultate. Naši predstavnici su uključeni u radne grupe za izradu određenog broja zakona od značaja za biznis, a koji su bili na programu vlade u prethodnoj godini. Posebno smo zadovoljni saradnjom sa Ministarstvom ekonomije prilikom izrade nacrta zakona o privrednim društvima, pri čemu je većina predloženih komentara od strane AmCham usvojena, ali ovom prilikom ukazujemo na važnost uključivanja poslovne zajednice i oblikovanje podzakonskih akata koji sa pomenutim zakonom čine cjelinu i bez kojih nije moguće obezbijediti njegovu primjenu. Ističemo i kvalitetnu saradnju sa Ministarstvom zdravlja prilikom rada na zakonu o lijekovima, tokom koje je Ministarstvo zdravlja prepoznalo i uvažilo značajan know-how koji posjeduju naše kompanije članice iz farmaceutske industrije. Uključivanje poslovne zajednice u fazi pripreme regulative smatramo neophodnim, jer samo transparentan i predvidiv proces donošenja odluka vodi do unapređenja biznis ambijenta. U ovoj godini i vlada Crne Gore i AmCham za prioritet imaju borbu protiv sive ekonomije. Prema poslednjem izvještaju o poslovnom ambijentu Američke privredne komore, gotovo 85% kompanija članica je ocijenilo da je prisustvo sive ekonomije u našem društvu na zabrinjavajućem nivou. Privrednici od države očekuju jaku i odličnu politiku koja će poslovanje svih pravnih i fizičkih lica koja rade u sivoj zoni prevesti u formalne privredne tokove. Neophodno je i povećati efikasnost inspekcijskih organa i onemogućiti njihovo selektivno postupanje u odnosu na subjekte kontrole, jer neravnopravan tretman privrednika ugrožava razvoj konkurentnog poslovnog okruženja. Nadalje, za sve biznis subjekte od izuzetnog značaja blagovremena informisanost o eventualnim promjenama iz domena poreske politike, kako bi kompanije imale dovoljno prostora da svoje poslovanje i planove prilagode novonastalim okolnostima. Neke od mjera koje su predviđene fiskalnom strategijom Crne Gore od 2017. do 2020. godine, koja je po našem mišljenju usvojena bez adekvatnog konsultovanja biznis zajednice, stupile su na snagu i kao rezultat je evidentno povećanje sive ekonomije u onim sektorima koje je ova strategija obuhvatila. Borba protiv sive ekonomije nije posao niti nadležnost samo jedne institucije i zahtijeva
koordinirane napore javne uprave i privatnog sektora, pa je ovo tema kojom će se Američka privredna komora intenzivno baviti u narednom periodu. Osim unapređenju oblasti poreske politike i borbe protiv sive ekonomije, smatramo da bi rešavanje problema mobilnosti tržišta rada, kao i transparentnija politika u oblasti nekretnina i ugostiteljstva, značajno doprinijeli transformaciji Crne Gore u modernu evropsku državu. I ove godine, u okvirima našeg partnerstva, očekujemo poziv od strane predsjednika vlade, gospodina Markovića, za uključivanje MCHEM predstavnika u radne grupe za izradu propisa u onim oblastima koje su od značaja za biznis zajednicu.